U prvom kolu Vojvođanske lige Jug na stadionu fudbalskog kluba Radnički u Šidu odigrana je fudbalska utakmica između domaćina i Sremca iz Vojke. Utakmica je završena rezultatom 1:0 za Vojku. U cilju stabilizacije ekipe uprava Radničkog je odlučila da angažuje samo mlade igrače sa područja Šidske opštine. Ja i moji momci iz fudbalskog kluba Radnički Šid dali smo sve od sebe. Jednostavno danas nismo imali dovoljno sreće, imali smo svoje šanse koje nismo uspjeli da iskoristimo. Jednostavno mi smo mlada ekipa koja smo danas bukvalno dali svaki atom snage, ali eto nije se dalo. Nadamo se više sreće sljedeće nedelje u Rumi da uzmemo bodove. Kud nas nije htjelo, tu je sudija malo bio na njihovoj strani. Sve ničije lopte je bukvalno poklonio njima, ali šta da se radi, takav je ovo sport. Idemo dalje, daćemo sve od sebe u nastavku sezone. Gosti su se tokom cele utakmice pokazali kao bolji protivnik i može se reći da su zasluženo pobedili. Utakmica je izvredna, prava prvenstvena sa dosta šansi, nešto iskusnija ekipa Sremca, ali sve pohvale za domaćine, mlada poletna ekipa, četa trenera Vukmira i predsjednika Rudića, koji je sinonim sremskog fudbala i šidskog, na dobrom je putu da oformi jednu mladu, dobru ekipu i Šida, koja će, nadam se, više godina igrati u višem rangu. Šta možete li kažete o suđenju? Da li je bilo korektno? Naravno, suđenje je bilo izuzetno korektno. Glavni sud je na visini zadatka, koji sigurno zaslužuje davno da sudi viši rang, pomoćnici na nivou, nemam primjedbi. Korektna, fair utakmica, mi ćemo isto tako revanširati se i dočekati u Vojki naše prijatelje Šida. Sljedeće kolo Radnički Šid igra protiv 1. maja u Rumi. Nadamo se da će naši momci pronaći svoju igru i obradovati svoje navijače.